Automobil završio na krovu, povređeni mladić i devojka, zapalio se automobil u pokretu, prevrnuo se traktor, samo su neke od vesti sa užičkih puteva. Od početka godine na putevima koje kontroliše policijska uprava Užice registrovano je 277 saobraćajnih nezgoda, 7 lica je poginulo, 55 teže, a 131 lakše povređeno. Najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju su svakako vozači i putnici u vozilima, dok se kao najčešći uzročnici saobraćajnih nezgoda pojavljuju prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i nepropisnog preticanja. Kako je put od Požege prema Zlatiboru i dalje prema moru izuzetno frekventan, godinama se pokazalo da je nekoliko tačaka kritično. Kao neka mesta na kojima se najčešće događaju saobraćajne nezgode, mogli bi da izdvojimo recimo Sevojno, Belu Zemlju i Sušicu. Vozači, pre svega mlađi, moraju biti svesni da se saobraćajni propisi moraju poštovati. Od početka ove godine pripadnici saobraćajne policije otkrili su preko 24.000 prekršaja. Najveći broj otkrivenih prekršaja su prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine, njih oko 9.300, zatim prekršaj nekorišćenja sigurnosnog pojasa u vozilu tokom vožnje, oko 3.500 ovih prekršaja i blizu 1.000 prekršaja nepropisnog preticanja. U istom periodu 960 vozača je upravljalo automobilom u alkoholisanom stanju, dok su 54 vozila pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Sve ovo dovodi do saobraćajnih nezgoda, ali je ispravnost vozila obavezna. Pregledati vozilo, da li slučajno na tom vozilu ima nekih problema u smislu zazora, na točkovima, na trapovima, stanje diskova, pločica, nivo fluida za hlađenje, za podmazivanje i tek nakon toga može se krenuti na put. Pre nekoliko dana na magistralnom putu od Užica prema Zlatiboru zapalilo se vozilo u pokretu, uzroci mogu biti brojni i zato je neophodno imati protivpožarni aparat. Stara instalacija, kontakti, neispravnost nekih davača, senzora, bilo čega može da izazove požar, grejanje, preterano i dolazi do požara nakon toga. Iz policije apeluju na sve vozače da na put kreću odmorni i da prave češće pauze. U toku leta više je motociklista i traktora na putevima, što opet iziskuje dodatni oprez za sve vozače. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Užice.